Asocijacija potrošača Srbije imala svog predstavnika u radnoj grupi za izradu nacrta zakona o zaštiti potrošača, ali pored toga ova organizacija nije upoznata sa tim kako bi trebalo da izgleda finalna verzija ovog zakona. Ipak, oni su na ovaj način bili u prilici da utiču na tok izrade nacrta zakona. Zalagali smo se za rešenja koja mogu da se sprovedu u Srbiji u našem pravnom, institucionalnom i faktičkom okviru. Džame nam gomila evropskih standarda ako ih ne možemo sprovesti. Kao jednu od najvažnijih stavki u vezi sa pravima potrošača iz APOS-a ističu relativnu neobaveštenost kupaca o proizvodima koji se nalaze na tržištu. Mi ne možemo informacije dobijati samo preko reklama, mi moramo znati šta kupujemo, u šta investiramo. Dakle, ako se strani investitori vode da se upoznaju sa svim informacijama, mi makar imamo pravo, evo, od deklaracije ili nezavisnog informisanja da saznamo šta mi to kupujemo. Ukoliko se pred narodnim poslanicima bude našla nezadovoljavajuća verzija nacrta ovog zakona, iz APOS-a su najavili da će preko skupštinskih odbora ponovo pokušati da poboljšaju nacrt zakona, kako bi on u većoj meri bio u interesu potrošača.